Prvi vikend u junu u Staroj Pazovi biće u znaku festivala 3x Đ. I ove godine Dani dečijeg pozorišta trajaće od petka do nedelje i donose 17 takmičarskih predstava. Sva tri dana festival počinje u 10 časova, znači petak je i svečano otvaranje tog festivala i onda se ređaju predstava za predstavom. Ove godine ćemo imati i dve predstave iz Slovačke republike, jedna iz Bratislave, koja će se odigrati u petak kao zadnja na programu, i imamo profesionalno lutkarsko pozorište iz Žiline koje će biti na zatvaranju festivala. Stara Pazova će na ovom festivalu imati dve predstave, Analfabeta i musical Annie, dramske sekcije Osnovne škole Čmelik, a u Novoj Pazovi će biti dva pozorišna vikenda. Već ovog počinju Ćirini dani. 3. juna je otvaranje u 20 časova kao svečano i igraće se predstava Virus gradskog pozorišta iz Pećinaca u režiji Slobodana Stankovića. Već 4. imaće dve predstave na repertuaru, jedna će biti za decu u 12 časova, Taj ludi svet, predstava iz Nove Pazove u režiji Spasoja Milića i Jelene Jelisavac, a u večernjim časovima, znači u 20 časova, Novi Banovci, dramski studio Branko Radičević, kažem, iz Novih Banovaca, i predstava Bilo jednom u Sremu. Ćirini dani će trajati i 2. junskog vikenda, kada će u Staroj Pazovi biti održani i tradicionalni Stelini dani folklornog ansambla Dukat. Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje i gostovanje Beogradskog dramskog pozorišta sa predstavom Eling i predstavu Bubica u okviru Dečije subote. Za predstavu Eling ulaznice su već u prodaji. Od ovih glumaca možda poznatijih bih spomenuo, znači tu je Pavle Pekić, Slobodan Ćustić, Ljubomir Bandović, Ivan Tomić. U svakom slučaju dobra glumačka ekipa, dobra predstava, mislim da za kraj nekako sezone smo ipak hteli komediju. Ljubitelje likovne umetnosti očekuju dve izložbe. Već u ponedeljak u galeriji izložba crteža Kristine Milivojević iz Beograda, a u sredu u holu pozorišta izložba dečijih radova. U bioskope u Staroj i Novoj Pazovi i u Novim Banovcima stiže nekoliko hit naslova. U junu će biti i muzičkih programa koje pripremaju pazovački amateri. Gradski hor Stara Pazova najavljuje prolećni koncert, a kulturno-umetnička društva smotre folklora.